Emisiju slobodno možemo nazvati muzičko izdanje emisije Nedeljom zajedno, jer i u ovim posljednjim trenucima upravo pričamo o toj sferi. Naime, Udruženje muzičara Lira kao i svake godine organizuje tradicionalnu muzičku novu godinu. Cilj ove manifestacije, kako smo i ranije istaknuli, je okupljanje svih muzičara sa ovih prostora, kao i druženje sa mnogobrojnim prijateljima i saradnicima. Kako kažu, muzika je lijek za dušu. Malo prije smo spomenuli da uz muziku i tugujemo, plačemo, radujemo se. A koji je tajni sastojak za sve to naših današnjih gostiju saznaćemo u narednim minutama. S nama su gospodin Hazim Kišmić, dobro večer i dobro nam dobro došli. Gospodin Sejad Beširević, dobro večer i vama i dobro nam došli. Hvala. I Aldina Beširević, dobro večer i dobro nam došla. Dobro večer i hvala na pozivu. Drago mi je prije svega što si u ovom sastavu. Evo, Aldina, nekako s tobom češće komuniciram i često te viđamo u našem studiju, u našem programu, ali baš uz ova dva vrsna muzičara rijetko je slučaj. U pravu ste, ništa niste slagali. Kad ste rekli da su vrsni muzičari, ja sam nekad bio, ali više nisam, dok sam bio aktivan. Udruženje muzičara Lira i ove godine organizuje 22. godina zaredom, Hazime, je kako se održava ova manifestacija. Evo, dvije godine su bile pauze, naravno zbog nesretnih okolnosti uzrokovanih pandemijom koronavirusa. Pa jeste, ja sam bio na svakoj muzičkoj, bilo je par puta kad sam bio zauzet nekim sviranjima, ali ovdje sam nastojao da budem to, jer nije to više do nekog dokazivanja u tome sviranju, pjevanju, jednostavno je do druženja i onoga svega. I zapravo ja lično idem s nadom da će neko otpjevati neku staru dobru pjesmu koja meni... koja će razgaliti dušu. Da, koja meni odgovara, eto, ne nekako, kako ono kaže, čupati od nekuda, a i ja to isto nastavim. Dešava li se to inače na muzičkoj novoj godini da neko odsvira ili otpiva nešto što odavno niste čuli pa se onako oduševi? Pa sad bez imalo skromnosti mogu reći da imam bogato iskustvo, jer sam ja pred penziju. Mislim da je svakog muzičara to da nekako zabavi ljude i da je animira, da je uključi, da sarađuju, mislim, kroz pjevanje i ono sve to tako. A i to, znači da potrefi pjesmu. I mislim da ovo je nešto, kako kažu ljudi, da sam ja nešto uspio u tom zabavnom ovome poslu. Ja mislim da je zaslužno to što sam ja otprilike znao o većine ljudi koju pjesmu vole. Kako to znate pročitati? Znate iz razgovora ili... Ne, pa iz iskustva, znaš. Budeš negdje i on voli par puta i on voli tu pjesmu pjevati. Sad bi mogu imenovati ljude i njihove pjesme, ja recimo, u najmanju ruku 10 pjesama. To je fazon, znaš. Ne namećati ljudima, ne možeš ti. Imaš neki ljudi koji hoće da pjevaju i sviraju neku svoju muziku i nude nešto ljudima, što neće oni. Moraš biti raznovrsan, znači, to je sve... Da, evo Aldina može isto da priča o tome kako pogoditi pravu muziku, kako napraviti dobru atmosferu i šta to ljudi danas traže. Evo, u početku smo kazali malo, cilj svega toga je da se opustite, inače evo da saberete utiske iz prošle godine, da se družite, da onako zaboravimo sve loše i negativno što nam se događa, živimo zaista u stresnom periodu, u stresnom vremenu, znamo što nam je sve 21. stoljeće donijelo iz godine u godinu, kažu neki ljudi stručni da je sve teže i teže, a da muzikom sve to liječimo. Da li se slažete, Sejade? Apsolutno. Gledajte, ja sam već dugo u ovom poslu. Jedno vrijeme sam radio i kao menadžer. Prvo sam svirao tamo do studija, dok nisam otišao na studiji. Kad sam završio, onda iz Varaždina, bio sam u Varaždini, onda sam se vratio u Bihać i tad sam dobio posao i prestao sam svirati. Znači, tu ima preko 40 godina. I više nisam pokušao da sviram, jer sam htio da napredim u poslu i posvetio sam tom poslu. Međutim, sad, kad sam pokrenuo, pošto sam prije rata održavali muzičke nove godine, vi se toga ne sjećate, vi niste bili još uvijek ni rođeni, ja sam samo nastavio tu tradiciju, pokrenuo negdje 2000. godine, prvu muzičku novu godinu, gdje je gost bio Bebek, Željko Bebek, u hotelu Parka. I tu smo radili sa dva stage-a. Znači, na jednoj strani jedan band bio i preko puta
na drugoj strani drugi bend. I to je onda neizmjenično bilo sviranje bez pauze. Ovi završe, ovi nastavljaju. Ta I niste htjeli više da svirate, ali ste htjeli da budete i dalje u toj sferi, da ljudima nešto poklonite, da ste i dalje u tim krugovima, a nećete da svirate. Ja sam tad bio šef sale u hotelu. Tad je on bio šef sale. Sale. Nije da neću. Došlo do nekog preranog zasićenja. Zašto? Ja to ne znam. Ja sam relativno mlad krenuo sa nekih 16 godina. Kad je iz Ele krenuo, tad sam imali mi grupe, pa smo zvijerali u Domu armije matine u 4 sata popodne. Mi smo po dan imali ples. Nismo imali noć ples. Samo 4 popodne do 8 na večer. Mi smo morali u kući biti. Ako nas učitelj vidi i profesor, zna se što vas čeka. Tako da prije samo hoću da prenesem kako je to bilo ranije. Da, međutim, da. Kad su pitanje bendovi svirke. Ali ovo za muzičku novu godinu, ja sam u zadnjih 5-6 godina radim u Kostelskom buku, jer se pokazalo kao najuspješnije kad je u pitanju usluga. Jer Kostelski buk izuzetno ima dobre uslove za to i kvalitetno imaju i uslugu i hranu i sve ostalo. I onda smo odlučili da ostanemo do kraja u Kostelskom buku. Prije smo mijenjali restoran Sunce, hotel. Da, bilo različitih lokacija da ih sada ne nabrajamo. Ali evo, pričat ćemo i o programu manifestacije ovogodišnje i šta sve to očekuje posjetitelje. Nismo napomenuli, evo ja lično, da se održava muzička nova godina 4. februara, ali najavit ćemo to i na koncu, a i naravno ide promotivni materijal u okviru, odnosno u našem promidžbenom programu. Aldina, koji je ovo put da učestvojiš u muzičkoj novoj godini? Evo, znamo da ste povezani familijarno i sve to genetski povezani iz muzičke ste porodice, ali evo, kakva su tvoje dosadašnje iskustva? Moj prvi javni nastup je bio upravo na muzičkoj nove godine 2000. Kao što ste spomenuo, sa Bebekom. I tad sam se ja i zaljubila u muziku. I to je izvrsna prilika da se mi muzičari družimo, pošto obično imamo svirke i uvijek svako ide na svoju stranu. I jako mi je drago što mogu da vidim neke kolege i starije koje baš poštujem i volim da se družim s njima. Tako da jako se veselim, eto. Dakle, već 22. godina, odnosno 22. godine su prošle od prvog susreta. I Čika Haza. Ja uvijek Čika Haza. Mislim ja Čiku, ja Zagor. Da li možemo rezimirati kratko sve ono što ste napravili u okviru muzičkih novih godina 22 puta? Molim vas, ponovite pitanje. Na trenutak sam bio odsutan. Na trenutak sam bio odsutan. Ste bili odsutan. Ja ne znam da li me gospodin Hazim čuo. Da li možemo rezimirati 22 godine? Šta se sve napravilo kada su pitanje muzičke nove godine? I da li neku godinu onako posebno pamtite po pitanju nekih gostiju ili slično? Pa pamtimo zato, znate po čemu pamtimo? Zato što smo mi izvukli naše građane, što bi vi rekli, tamo preko puta pučanstvo, doveli na druženje u jedan hotel, restoran gdje smo im priuštili jednu ugodnu zabavu. Znači, nisu tu samo muzičari u pitanju. Tu su građani koji dolaze i druže se sa ženama, izlazaju. Mi smo i ovaj put imati. Više imamo ovi gostiju koji nisu muzičari nego što su muzičari tu prisutni. Imaće možda 30 izvođača ovaj put ove godine, ali ostalo su gosti koji uredno i plaćaju i koji su dolaze redovno i tako. Znači, ostaje to druženje i da vam budem iskren, ja 2 godine nisam radio muzičku novu godinu iz poznatih razloga, to znate, ta pandemija i što je sve ostalo bilo. I ja sam odlučio da više ne radim to. Jer ja sam već stara, polako stara. Ja volim reći u ženskom rodu stara. I rekao da neko mlađi to preuzme. Međutim, neću niko. I sad sam ja došao u iskušenje da me ponove ljudi zaustavili i pitaju hoće li biti muzička i jednostavno sam prisiljen bio ovaj put da to uradim. Sad ću raditi ove godine, a do godine ne znam šta će biti. Ne da ja to ne volim. Možda i ja nastavim. Ne volim to nekom mlađem prepustiti. Složit ćete se sa mnom da je zaista bitno održati taj kontinuitet. Pa je. Muzičke nove godine, Hazime. Šta je to bilo da se prekinem? Da. Pa je, šta, meni je to fino. Ne znam, ja pretpostavljam i mojim kolegama koji hoće to.
Imao svugdje ima nekih glumaca, nekih neglumaca, a meni je fino. Kakav je program ovogodišnjeg izdanja? Ko će sve učestvovati? Pa dobro, mi smo to uvijek radili da bude otprilike mješovito, tako da tu ne fali nikakve vrste muzike. Nina normalno da je malo urbanije narodne i to i zabavni i dotaknemo ti stari pjesama koje uglavnom dolaze ovi koji dolaze na svoju sreću i ovo uživanje slušati to što mi radimo i s nama se družiti, a nisu muzičari nego su ljudi koji jednostavno vole muziku, onda da nađu svašta tu u tome, znaš, da neko voli Tomu Zdravkovića, neko voli Joe Cockera, neko voli Celine Dion, neko voli Majdu, Gjeru više niko ne voli, jer Gjera ima dvije pjesme. Ja dvije pjesme znam, tek sve zaboravio. A on ima... On prođe ovaj dan od drugog dana. Ali neko pošto Hazim zna omljene pjesme svih, pogotovo prijatelja, vjerujem ljudi s kojima se duši. On je bio jedna stara grupa, Demon Manager. Dobro. I ovaj slučaj htio i meni, moja sreća životna, da sam i ja upoznao, oni su moji prijatelji, Demoni se zvali, i ima pjesme. Fire. Iz Čakovca. Još jednom reci, a kako se živite? Još jednom reci da me voliš. To je bio hit. Ja znam jednog izvođača koji ti je zadnja noć. Naša zadnja noć. Da me voli. Naša zadnja noć. Pusti da vjerujem u to. I zna od drugog načina. Prođe ovaj dan. I to je ona znači. Ne, od drugog načina. Dobro, Hazime, evo vi znate omiljene pjesme svi, a koja je vaša? Zna li neko vašu omiljenu pjesmu? Dobro. Soldier of Fortune. E, tu ti je pjesma Deep Purple i tu ti je prva pjesma u životu kad sam ja imao nekakvih 16 godina. Otpio prvi put pred Rajom. I to je dalje vaša omiljena pjesma. To je moja pjesma čitav život i prilično sam i para zaradio i oduševio ljudi i ono i volim i danas i koji je to evergreen da je voli puno Raje i mlade i stare, tako da sam ja onda odlučio da ona ide sa mnom na hire, tako bolje kad ja krenim ide ja. Alina, evo ja moram da iskoristim priliku dok si tu, pošto ne možemo se onako baš nekada govoriti za gostovanje, za priču o tvojoj karijeri, ali dobro, hvatamo priliku kad god uskoro, odnosno evo već iduće sedmice, izlazi tvoja nova pjesma, pa da kratko prokomentiramo. Tako je, reklamacija 1. februara u 8 sati. Pjesmu je pisao prije neki 20 godina CNM. Zove se Reklamacija, ne znam, jesam spomenula. Tekst je pisao Faruk Buljubašić, aranžman Etko i ja kao izvođač. Pa se nadam da će i ovaj... Vrijedno radiš, zaista. Kako bi ti ocijenila prošlu godinu po pitanju tvoje karijere i svega onoga što si napravila? Bilo je tu i snimanje spotova i novih pjesama i zaista nekih odskočnih daski u karijere, a prisutna si bila i na brojnim manifestacijama. To je... Pa, mogu slobodno da kažem, jedna od mojih najboljih godina. Baš sam dosta radila i ispunjena i zadovoljna. Zbog toga sam i pitala, pošto se poznajemo privatno, znam da ti je vjerovatno bila jedna od najboljih. Dobro, istim tempom nastavljaš i u ovoj godini, pretpostavljam. Naravno, ako ne i jače. Dobro. Šta si pripremila za muzičku novu godinu? Šta ćeš pjevati? Hoće li to biti Celine Dion? Evo, malo mi Hansim pomoga. Pa ne može da prođe bez Celine Dion. Ima ona sad bolji pjesama. Ima sad bolji pjesama. Dobro, evo da pitam i gospodina Beširevića i Kišmića. Pratite muzičku scenu na području Unsko-sanskog kantona, evo konkretno grada na Uni, Lijepog Bihaća. Šta kazati? Evo imamo nekako osjećaj, stalno ljudi pričaju, pa danas svaka druga osoba može da pjeva, da se bavi muzikom. Zaista je muzičara gdje god da se okrenemo. Čak, evo, možemo i prokomentirati učešće naših pjevača na velikim regionalnim takmičenjima gdje su onako zapaženi. Šta vi kažete o svemu tome? Da li je Bihać i dalje plodno tlo za velike talente? To je lako odgovoriti. Meni. Ne znam, nekome možda... Vi ste dugu godinu u muzici. I duže. I duže. Mene veseli pričati o tim mladim muzičarima. Da sad ne nabrajam, jer je... Ima dosta dobrih bendova, dosta dobrih pjevača, izvođača, muzičara. I najdraže mi je što mene zovu pa da i ja nekad idem s njima sarađivati. A
Evo ti ovaj, vjerovatno si mislila na malog Džengiza, mene isto oduševio. Yes. Recimo, Zasko je jedan odličan pjevač. Ovaj, ima tu još pjevača koje bi ja možda napravio jedno poređenje. Jer kažu da Halid Bešić nije pjevač dobar kao neki pjevač narodni što je dobar pjevio, ali je dobar čovjek. I rade ti mladi neki pjevači koji su možda dobri pjevači, ali ne pokazuju tu neku ljudskost i tu gube na ne na kvaliteti pjevačkom, nego gube na rejtingu. I na tom feedbacku od publike, jer publika sve osjeti. Pa tu je, kažem, ne možete slagati. Vjerovatno ste i vi čuli nekada, ali on u prvom redu dobar čovjek. E, tu je veličinu pravi, dobar čovjek pravi veličinu čovjeku, svakom. Na sve je to povezano, ne može jedno bez drugog, Hazime. Pa ne može jedno bez drugog, zato kažem, ima dobri pjevača mladi, a ima istoriju. Ali nisu kao ljudi postupači. Ja vam sad mogu, ja se ne bojim više, ja se ne bojim više, nisam se nikad ni bojio ni imenovati ko je dobar, ko je loš čovjek. To kažu, recimo, za Harise Džinović, on je pjevač izvrstan, ali je za saradnju, za priču, za ljudovanje, za, ne kažem ja. No dobro, to su, evo, priče, ljudi komentiraju sve i svašta, ali evo, bitno mi je da smo nekako složeni oko toga da zaista je bijač rasadnik muzičkih talenata. Tu ćemo se zadržati, da. Aldina, šta ti kažeš, evo, pripadaš toj mlađoj generaciji, vrijedno radiš, trudiš se, nastupaš, kako uspjevaš da sve to izorganiziraš? Da li si zadovoljna brojem angažmana i smatraš li da si u nekom periodu života mogla nešto da drugačije napraviš? Pa, smatram da mi se sve desilo u životu u pravo vrijeme kad treba da se desi. I da sam se ostvarila kao majka i sad imam više vremena da se posvetim onom čemu ja, što ja volim zapravo. A kad si rekla da pripadam ovoj mlađoj generaciji, polako ja idem u ovoj stariju. Nikako se ne mogu, to uvijek govorim, ne mogu da shvatim ove novitete što sad slušaju. To u redu, muzika, vozi, ritam, sve. Ali tekstovi, ja ne razumijem ništa. Koliko niješ jel brat? Buba, jel buba. Ja mislim da Hazim sve to prati i da zna kao pravi, vrsni muzičar, sve jedan žan se mora poznavati. Pratim ja to kad ću početi da brzo ugasim televiziju. Evo, šta na koncu sede još kazati o muzičkoj novogodini? Naravno da pozovemo sve one koji nas prate u ovim trenucima da vas podrže i ovoga puta 22. po redu muzička nova godina u prekrasnom ambijentu restorana i hotela Kostalski Buk u Bihaću. Dobro, ne bi bilo loše spomenuti ko će uzeti učešće ove godine. Naravno, evo ja sam to već pitala, ali kako smo nešto prokomentirali. Neko nas je presjekao. Nisam stigla odgovoriti. Ove godine bend Euforija, oni su vodeći bend koji će čitav noć biti dežurni. Dobro, Eli Ramić, znači, i Davor Reljić. I u međuvremenu, kad se bude pravila pauza, bude već drugi nastup, sad će nastupati druge grupe. I bit će tu legenda Japoda sa tamburama. To je Hasan, njegov brat stari. I onaj pjevač, kako se zove, Sanel. Sanel. Pa da, profesor. Imao je malu saobraćenju, neće li ja sam da ćete reći. Zatim ima Aldina, zatim ima grupa Etiko, ja je nikad nisam slušao. Etika. Ali su Etika, oni su meni ponudili, ja sam rekao, ja ne mogu nikog odbiti. A dobro su, oni jedu, želju Pinky je da svi, Pinky i oni valja. Onda mora da valja. Zatim ima ovaj, treba doći sa Alih Isru, isto profesor na klavijaturama. I imamo gosti iznenađenja koje ne smijem najaviti. Koji će biti iznenađenje? Očekujem se iznenađenje koje ne smijemo otkriti ovoga puta. A mi zaista volimo u našim emisijama da imamo premijer. Gledajte, meni je zapriječeno da ne smijem gosta otkriti. On će se pojaviti. On će se iznenada pojaviti. Pitanje zvizda. Već, shvatite mužu. Estradna zvizda. I šta sam htio reći, da ne bi zaboravio. Dobro. Ima, ove godine su nas podržalo Nacionalni park Kuna u sponzorstvu i Dado Music, koji imaju studiju koji rade voz. Oni su nam dali potporu i ovim putem hoću da im zahvalim. Znači,
vrijede da spomenu. Naravno, naravno. Zaista, pogotovo evo, pošto sam napomenula da kompletnu današnju emisiju mogu da nazovem muzičko izdanje emisije Nedeljom zajedno. Baš smo imali gospodina Felića u onim prvim trenucima. Drago mi što ste nastavili da radite ovim tempom, što niste odustali od muzičke nove godine. Ja se iskreno nadam da će se i 23. godina, odnosno i 23. put obilježiti. Pa, bilo to pod dirigentskom palicom Maldine ili nekoga drugog, vidjet ćemo o tom potom, možda i Hazim preuzme glavnu ulogu, ne znamo, evo da napomenemo. On je mlađi. Ja i sada malo abstiniram, ja sam imao malo zdravstvenih problema. Evo ovako da obavijestim i ove prijatelje, nisam ništa, ja neko je možda čuo, neko nije, ali hvala Bog, dobro ću ja biti. 4. februara, s početkom u... U 8:30. U 20:30. Ali interesantno što to će biti noć šutnje, predizborna, sutradan su izbori. O tome mislim, nećemo polemisati ovom prilikom, pa, bitno je da se svi dobro zabave. Naravno, muzika liječi pa, nisam duša. Nisam htio samo da kažem. 4. februar, hotel Kostelski Buk u Mihajlju, 20:30, 22. po redu muzička nova godina. U organizaciji Udruženja muzičara Lira iz Bihaća, poštovani gledalci, hvala vam najljepša Aldina, Sejade, Hazime. Hvala vam što smo prokomentirali i ovogodišnje izdanje i vam zaista želim puno sreće uspjeha dalje. Hvala i vama, bilo je ugodno s vama pričati. Također, hvala vam najljepše.